Nakon optužbi trebinjske opozicije na račun Elektroprivrede Republike Srpske da određena sredstva nisu otišla u prave ruke, oglasili su se i brojni klubovi i udruženja širom Srpske te demantovali ove navode. Jesmo dobili, mene su isto kontaktirali, ja sam rekao da smo dobili 3000 maraka, to je bilo znači za našeg ovog šampiona Luku Pejića koji je viceprvak Evrope i treći na svijetu i uglavnom taj novac koristimo za njega, da kažem, za njegov nastavak rada u tom smjeru. Znači dobili smo taj novac i koristimo ga u te svrhe i normalno da nam znači mnogo, s obzirom da imamo još i Dujakovića koji isto tako vrhunski takmičar i imamo još dosta dobrih takmičara i svaka pomoć nam je dobrodošla. Mi imamo izuzetno dobru saradnju sa Elektroprivredom i u principu preko agencije jesmo sarađivali i doslovno imali podršku u smislu funkcionisanja i preduzeća i od strane Elektroprivrede kao društveno odgovorno preduzeća, podrška je u nama kao mediji. Da, dobili smo novac, taj novac je otišao za liječenje i ta pomoć nam je puno značila. Zahvaljujemo se prije svega Elektroprivredi što nam svake godine izlazi u susret i pomaže. Godinama unazad koliko sam ja upućen pomaže i nama i ostalim udruženjima građana u održavanju sportskih i kulturnih događaja kao i drugih različitih događaja koji znače mladim ljudima. To je veoma značajno prvenstveno za nas mlade, a i za jačanje životne sredine, da mlade afirmišemo da se bave sportom i tako da je to za nas baš bitno što nam Elektroprivreda godinama unazad pomaže. Nije samo prošle, nego godinama unazad pomaže, a upućeni smo da i pomaže drugim sportskim klubovima, što je veoma značajna pomoć za njihov razvoj. Prava će uplaćena na vrijeme, poslali smo molbu, zahtjev i tražili smo iznos 6000 koji nam je bio potreban, međutim dobili smo 3500 u obećanom, odnosno urečenom periodu. Taj novac je itekako koristio fundaciji koja je osnovana tek prošle godine za sve realizacije tih projektnih aktivnosti.